Ne sunt dorești și mă voi zărată. Dogi de vidiș. Eu ne zândă cuvân că ți stau nu șed că mă levă desnă. Dai de vidim. Zărtiava ni se mă objasnjavala. Jesi, ali... Stari, lepo sam ti objasnila. Kako ne razumeš ovo? Ti i ja kao da ne pričamo istim jezikom. Pa, možda i ne pričamo. Dobro, znaš li neko ko zna da reši taj zadatak kako priča istim jezikom kao i ti? Možda i znam. Dok li ćeš više da lupaš u mali mozak? Kako misliš dok li? Od jutra slupaš. Ja ovo moram na noću da sviram, a ne umem. Sa brojevima i slovima je mnogo lakše nego s ovim notama. Slušaj, gdje ti kaže? Ja za ples imam dve leve note, a za sviranje dve leve ruke. Tako da ti uopšte nisam od pomoći. Možda mi možda pozoriš Luna iz kuće Vuka? Tata! Ne, ozbiljno, da mi može neko tvoj drugova zna da svira. Zna Veljko, on ide u muzičku školu. Pa zašto ga ne pozoriš da ti pomogne? Možda to i nije loša ideja. Halo. Ej, ćao Veljko. Ćao Lora, baš sam sad htjela da te pozovem. Što? Malo mi je glupo da kažem. Okej, onda ću prvo ja. Da li bi možda mogao da mi pomogneš da naučim da sviram onu pesmicu koju imamo za domaći? Naravno, a da li bi ti meni mogla da pomogneš oko zadataka iz matematike? Naravno da mogu. Ako nemaš nikakvih obaveza, možeš da dođeš kod mene da vežbamo. Važno. Samo da spakujem šta mi treba i dolazim. Vidimo se. Ćao! Ćao! Zdravo, Lora. Zdravo, Veljko. Hajde, uđi. Daj da vidim šta te boli. Evo, ovaj zadatak mi uopšte nije jasan. Daj ti papir. Izvolim. Vidi, ovo se rešava ovako. Daj da vidimo muzičko. Evo, ovu pesmu nikako ne mogu da sviram. Idemo od početka. Ovo je violinski ključ. Ovo je oznaka za dvočetvrtinski takt. I sad note. Jasno? Da. Tata, tata, dobila sam 5 iz muzičkog. Bravo, moj mali močete, volim, tebi i Veljko na sladoled. Mama, kaže Dragička. Dragička. Razvalio sam na testu. Dobio sam čistu peticu bez jedne greške. Bravo, majko, svaka čast. Pozvaćemo Loru na palačinke. Idi, odmori se malo, uskoro će ručak. Drugarstvo znači, zajedno smo lepši, zajedno smo jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo lepši i jači.